Muzej naivne umjetnosti Lijanum ove godine se priključio na lepoj manifestaciji Dan evropske baštine sa izložbom Od prstena do slike, jevrijska zajednica u Šidu kroz prizmu arheologije, istorije i istorije umjetnosti, što je u potpunosti u skladu sa sloganom ovogodišnje manifestacije Dan evropske baštine održivo nasljeđe. Između ostalog, ova izložba predstavlja neku vrstu omaža porodici Winterstein koji su naši domaćini, u čijoj zgradi se dakle baštini lega velikog Ilije Bosilja, i stoga bih želela da iskoristim ovu priliku da pozovem naše sugrađane, kolege i prijatelje naše institucije da 28. septembra u 18 časova dođu i posete našu izložbu i uveličaju je naš događaj, odnosno otvaranje izložbe, čiji je autor naš kolega, viši kustos Muzeja naivne umjetnosti Lijanum, Radovan Sremac. Verujem da će zaista svima biti zanimljivo.